Sveta Katarina Sienska jedna je od najfascinantnijih figura u povijesti crkve, bila je mističarka, diplomatkinja i prva žena proglašena crkvenom naučiteljicom. Sveta Katarina Sienska 1347. do 1380. Katarina je rođena u Sijeni, Italija, kao 23. dijete u obitelji Benincasa. Iako nije imala formalno obrazovanje, njezina je mudrost bila tolika da su je za savjete pitali i obični ljudi i sami pape. Već u djetinjstvu imala je prve vizije, a kasnije se pridružila dominikanskim trećoredicama. Živjela je u svijetu, ali u stalnoj molitvi i postu. Bila je neumorna u služenju bolesnima, osobito gubavcima, ali i u politici. Njezina su pisma bila ključna u nagovaranju pape Grgura 11. da vrati sjedište papinstva iz Avignona natrag u Rim. Primila je mistične zaruke s Kristom i stigme Isusove rane, koje su za njezina života bile vidljive samo njoj, a postale su vidljive svima tek nakon njezine smrti. Umrla je u Rimu u 33. godini života. Papa Pavao VI proglasio ju je crkvenom naučiteljicom 1970. godine, a suzaštitnica je Europe i Italije. Katarina je diktirala svoje glavno djelo, dijalog o Božjoj providnosti, dok je bila u dubokom zanosu, ekstazi. To se smatra jednim od najvažnijih duhovnih tekstova kršćanske tradicije. Molitva svete Katarine Sienske. Ova molitva odražava njezinu duboku povezanost s Duhom Svetim i njezinu želju za pročišćenjem srca. O duše sveti, dođi u moje srce. Svojom moći privuci ga k sebi, Bože moj, i daruj mi ljubav sa strahom. Čuvaj me, Kriste, od svake zle misli. Zagrij me i raspali svojom najslađom ljubavlju, pa će mi svaka muka postati laka. Moj sveti oče i moj slatki Gospodine, pomozi mi u svakoj mojoj potrebi. Kriste ljubavi. Kriste ljubavi.